Sve do petka polje povišenog vazdušnog pritiska neće dozvoliti oblacima sa zapada da stignu u naše krajeve. Kiša je danas moguća samo na krajnjem zapadu Balkanskog poluostrva. Mi smo i pod uticajem sve toplije vazdušne mase koja struji sa jugozapada. Veoma toplo u Srbiji sve do četvrtka. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, do kraja ovog 25. aprilskog dana u Srbiji će biti pretežno sunčano i toplo. Vetar će biti slab i umeren južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 20 do 23 stepena.